Ibadeti približavaju čovjeka Allahu. Ibadeti donose unutrašnji mir. Ibadet razvija osjećaj sigurnosti. Ibadeti čuvaju od zla. Ibadeti podstiču na društvenu pomoć. Radio Bir. Vjerski program. Emisija Ibadet. Veza sa Stvoriteljem. Tretiramo pitanja vjere, ukazujući na ispravnu praksu, pojam i suštinu ibadeta. Pojašnjavamo suštinu, vrste, način obavljanja i cilj ibadeta. Koliko poznajemo vjeru i osnovne vjerske propise? Da li ispravno izvršavamo naše ibadete, namaz, post, zekat i hadž? Kakav je doprinos ibadeta čovjeku? Petkom od 15.30 na talasima Radija Bir. Urednik i voditelj Edin Spahić. Ibadeti doprinose jedinstvu. Ibadet podučava saboru i brizi o drugima. Ibadet doprinosi lijepom ponašanju. Ibadet razvija svijest o odgovornosti. Radio Bir, emisija Ibadet. Veza sa Stvoriteljem. U ime Allaha milostivog samilosnog, i Adem primi neke riječi od gospodara svoga, pa mu on oprosti. On doista prima pokajanje. On je milostiv. Istinu je rekao uzvišeni Allah. Poštovani slušaoci, eselamu alaikum i dobrodošli na talase Radija Bir. Danas je 30. juni 2017. godine, odnosno 6. ševal 1438. hidžretske godine. Vrijeme je za 89. izdanje emisije Ibadet veza sa Stvoriteljem. Dragi slušaoci, i danas je sa nama u studiju uvaženi profesor Mustafa Spahić. Profesore Spahiću, eselamu alaikum i dobrodošli na talase Radija Bir. Wa alaikum selam wa rahmetullah wa barakatuh. Bolje vas našao i vas i naše cijenjene slušaoce. Dragi slušaoci, napominjemo da i vi možete uzeti učešće u našoj emisiji putem e-maila edins@bir.ba ili putem službene Facebook stranice Radija Bir. Pošaljite nam vaša razmišljanja, nedoumice i pitanja vezana za teme koje tretiramo u emisijama Ibadet veza sa Stvoriteljem. Dragi slušaoci, i u današnjem 89. izdanju naše emisije, evo nakon Mubarek mjeseca Ramazana i Mubarek Bajrama, mi nastavljamo govoriti o osnovnim odlikama i odrednicama čovjeka ili Adema. Profesore Spahiću, čini mi se da smo prije ovih ramazanskih tema o kojima smo govorili u protekle četiri emisije, dakle ramazanska četiri izdanja, započeli priču o jednoj neprekinutoj tradiciji ljudskog roda, a to je teuba ili istikfar. Evo, prije nego što se vratimo na teubu ili istikfar, profesore, iza nas je Mubarek mjesec Ramazan i, kako smo kazali, Mubarek Bajram. Sada smo trenutno u mjesecu Ševalu. Koliko je važno, profesore, i nakon mjeseca Ramazana zadržati taj kontinuitet ibadeta?
Bismillahirrahmanirrahim. Pa upravo ova dva mjeseca, Šaban, mjesec kojim se ulazi u Ramazan i u kome je poslanik toliko dana postio, i mjesec iza Ramazana, Ševal, su dva mjeseca koja uokviruju Ramazan, kao dvije obale između kojih teku rijeke. I za mjesec Ševal poslanik je kazao: men same Ramadane ve etbahu siten min Ševalin, ko isposti mjesec Ramazan u ime svevišnjeg Allaha, i ko poslije Ramazana bude postio još šest dana u mjesecu Ševalu, kesaumi dehr, kao da je postio čitavu godinu. Naime, ako se uzme 30 dana kad ima Ramazan i 6 dana u Ševalu, a poslanik u hadisu kaže da za svaki dan posta i za svako hajirli djelo Allah nagrađuje velhasenetu bi ašri emsaliha, desetorostruko. Kad se 36 dana pomnoži sa 10, dobijemo da smo postili čitavu godinu. Dakle, jako je bitno i značajno ne prekidati taj ugođaj, tu duhovnost, te sadržaje s Ramazanom odjedanput. Treba napraviti prijelazni period. A opet i Ševala mi ulazimo u Ešhuri Hurume mjesece, Zulkade, Zulhidže i Muharrem, i posle Ramazana, a posebno prvi, drugi i treći dan Ševala su dani ramazanskog bajrama, i u njima obilježavanje bajrama, ispunjavanje islamskim sadržajima, radnjama i ponašanjima dane bajrama, u ta tri dana ne treba se i ne smije se postiti, jel, kao što ne treba postiti ni petkom. Obično to u Ševalu treba činiti ponedjeljak, četvrtak, a može i srijeda. Hvala vam profesore, nadamo se da će naši slušaoci zadržati taj kontinuitet ibadeta koji su imali u Mubarek mjesecu Ramazanu. Kazali smo da se vraćamo našim odrednicama čovjeka. Danas želimo zaokružiti temu teube ili istikfara, o kojoj smo govorili u posljednjoj emisiji pred Mubarek mjesec Ramazan. Profesore, kada je u pitanju, da tako kažemo, povratak čovjeka gospodaru kroz teubu ili istikfar, postoje stvari koje ga odvraćaju od toga, a definitivno jedna od tih stvari jesu i strasti čovjeka, koje čovjeka, da tako kažemo, udaljavaju od uzvišenog Allaha Đerlešanuhu i približavaju ga šeitanu. Čovjek ne bi uopšte mogao griješiti bez zaborava Allaha Đerlešanuhu. To je prvi uzrok, prva tačka iz koje kreće grijeh. Velekad ahidna ila Adem min kablu fenesije, velem neđi leho azma. Adem je upozoren na šeitana, ali je se zaboravio. I zaboravio je na opasnost od šeitana. I on u zaboravu čini grijeh. Ali Ademov sin, ubija svoga vlastitog brata zato što ga je ponijela strast da oženi sestru blizanku koju nema pravo po zakonu, i on ubija brata. Dakle, poslije zaborava Allaha dželešanuhu. Fetavat lehu nefse u katle hife katalehu fe asbeha minel hasirin. Jeste kad strast blokira čovjeka i kad čovjek postaje samo sredstvo, samo instrument, samo tehnika strasti. Dakle, poslije zaborava Allaha dželešanuhu, na grije čovjeka najviše navraća strast. Dakle, strasti čovjeka odvraćaju, daljavaju od Allaha, približavaju ga i čine ga žrtvom šeitana. Međutim, oni ljudi koji budu čvrsto osvjedočeno vjerovali u Allaha dželešanuhu, njegovi se propisa pridržavali, njih će Allah sigurno na pravom putu sačuvati, blagodat svoju pomoć, pomoću teube i istikfara
rahmeta uhvesti. Allah garantira muslimanima svoj rahmet i makfiret sve dok je među njima živ i prisutan sunnet Muhammed a.s., Kur'an, dok čine tevbu i istikfar i dok su u džematu. To su četiri velika uvjeta da ostanu ljudi u sjećanju, u vezi sa Allahom Đelešanhu, a ne da zaborave Allaha Đelešanhu ili da ne zapadnu u bezizlazne kanđe strasti i dok oni traže oprost jedino od Allaha Đelešanhu. Vema kanellahu li'azibehum ve entefim, vema kanellahu mu'azibehum ve hum jestakfirun. Allah nije kaznio jer si ti među njima bio i Allah ih neće kažnjavati sve dok neki od njih teubu i istikvar čini. Sura Enfal 33. ajet. Međutim, Muhammed a.s. jedino može biti prisutan dok mi vjerujemo, živimo, radimo, postupamo, ponašamo se onako kakav je bio Muhammed a.s. Mi ćemo se ispravno Allahu kajati i jedino od njega oprosta tražiti dok iskreno i osvjedočeno vjerujemo da on stvara sve, da on ravna svim, da o njemu ovisi sve i da se sve Allahu kao pravednom sucu vraća. Kajanje, obraćanje Allahu Đelešanhu i traženje oprosta od njega najviše koristi onima koji to čini, bez obzira na rasnu, nacionalnu, jezičku pripadnost, mumini, muminke, muslimani i muslimanke koji Allahu tevbu učine, oni su po vjeri istinska i iskrena braće i sestre. Fe in tabu ve ekamu salate ve atevu zekate fe ihvanukum fid din. Ali ako se oni budu pokajali, teubu i stikvar učinili, salat obavljali i zekat, fe ihvanikum fid din. To su vama uistinu istinska braća u vjeri. Teuba 11. Kvalitet tog bratstva u islamu je značajniji od bratstva po krvi i mlijeku. Ovo je jedino bratstvo za koje će čovjek na sudnjem datnu biti nagrađen, jer ga čovjek bira slobodno, a bratstvo po krvi i mlijeku je prirodno, nužno i neslobodno. Kao što je Allah Đelešanhu oprostio vjerovjesniku i svim muhađirama i ensarijama u časovima teških iskušenja, kada se njihova srca umalo nisu pokolebala tako, Allah iz neizmjerne milosti, dobrote spašava vjernike u svakom vremenu u momentima teških iskušenja, neizvjesnosti, zamora i trenutačnog očaja. Allah je oprostio vjerovjesniku, muhađirima i ensarijama koji su ga u teškom času slijedili u vrijeme kada su srca nekih od njih zamalo nisu pokolebala. On je poslije i njima oprostio jer je on prema njima blag i milostiv. Sura Teuba 117. ajet. Poslije tih tjeskobnih situacija, teških ispita, oni postaju još svjesniji, savjesniji, još jači u vjeri i osvjedočeniji. Kur'an na više mjesta garantira da će Allah sigurno oprostiti vjernicima, pokajnicima koji vjeruju i teubu dobrim djelima potvrde i koji na pravom putu usprkos svih ispita i provjera ostanu uspravni i ustrajni. Ja ću sigurno oprostiti onome ko se pokaje i uzvjeruje i dobra djela čini i koji zatim na pravom putu istraje. Taha 82. Ljudi koji nisu nevjernici i mušrici, a usto se klone velikih grijeha, a naročito razvrata i strasti, njima će Allah one male, neznane, bezazlene u nehatu i momentima slabosti počinjene grijehe oprosti pod jednim jedinim uvjetom, da se ljudi svojim čistunstvom i bezgriješnošću ne hvališu. Naime, nisu ljudi kao Božji poslanici ismeti po Allahovoj odredbi sačuvani od grijeha da bi bili uzori ljudima, niti meleki koji su bezgriješni ali neslobodni, već su česti griješnici. U griješenju se treba uvijek kloniti kjufra, širka i teških neoprostivih grijeha, da bi oni manji uz Allahovu milost i pomoću tevbe i istighfara bili oprošteni. Allahovo je sve što je na nebesima i na zemlji, da bi prema onome kako su radili kaznio one koji rade zlo,
a najljepšom nagradom nagradio one koji čini dobro. En-Neđm 31. ajet. Da će oni ljudi koji se na ovome svijetu kroz tevbu, dovu i istighfare ne osvijeste da su grijesi obmana, zaborav Allaha Đelešanuhu, nasilje protiv ljudskog fitreta ili autentične od Boga darovane naravi u kojoj je Allah Đelešanuhu stvorio čovjeka i nasilje protiv ljudi, spoznati na sudnjem danu, ali kada već bude kasno, bez ikakve koristi, to svjedoči Kur'an. A onoga dana, kada vas on na onom svijetu sakupi, to će biti dan kada će vam biti jasno da ste sami sebe obmanjivali i on će preći preko hrđavih postupaka onoga ko je u Allaha vjerovao i dobra djela činio i uvešće ga u dženecke bašće kroz koje će rijeke teći, u njima će vječno i zauvijek boraviti. To će uspjeh veliki biti, Tegabun 9. ajet. Samo iman, samo islam, samo šerijat, samo ahlak, samo dobra djela, samo plemenitost, samo istina, samo pravda, samo teuba, samo istikvar na ovome svijetu su lijek i spas od prekasne spoznaje od koje fajde nema. Ko se iz straha i poštovanja pred Allahovom veličinom i dostojanstvom od grijeha suzdrži ili pokaje i ko dušu od prohtjeva i griješenja zauzda, trepereći dušom i srcem pred Allahovom istinom, njegovo jedino i sigurno boravište jeste džennet. A onome koji je pred dostojanstvom gospodara svoga strepio i dušu od prohtjeva uzdržavao, džennet će boravište biti sigurno, En-Nazijat 40. ajet. Minimum na kome se zarađuje džennet jeste iman, dobra djela u ime Allaha na korist ljudi. A one koji budu vjerovali i dobra djela činili, čekaju džennetske bašće kroz koje će rijeke teći. A to je veliki, to će veliki uspjeh biti, El-Buruđ. Allah Đelešanuhu u Kur'anu navješćuje radost onima koji mu robuju, te ubućine koji ga hvale, klanjaju, poste, pozivaju se i čine dobra djela i odvraćaju od nevaljali, a uz to žive, rade, ponašaju se u okviru vjerozakona. Oni koji se kaju i njemu klanjaju i njega hvale i poste i molitvu obavljaju i traže da se čine dobra djela, od nevaljalih odvraćaju, od Allahu i propisa se pridržavaju, a vjernike obraduju. Et tajbun el abidun el hamidun el saihun el rakir uner abidune el amirune bil maruf enna venahune anil munker. Dakle, to su oni u teubi koji će, ako Bog da, biti spašen. Teuba i istighfar je samo jedan od instrumenata u okviru Allahovog fadileta, dobrote i rahmeta, milosti. A da nije Allahove dobrote i samilosti prema ljudima, ni jedan od njih nikada se ne bi grijeha spasio i očistio, niti bi do dženneta došao. O vjernici, ne idite šejtanovim stopama. Onoga ako bude išao šejtanovim stopama, on će na razvrat i odvratna djela navoditi, a da nije Allahove dobrote prema vama i milosti njegove, ni jedan se od vas ne bi nikada od grijeha očistio, ali Allah čisti onoga koji hoće i koji teži zatim. Allah sve čuje i zna. Ja je lezine amenu la tetebi uhtuvati šeitan ve men jetebi uhtuvati šeitan fe inu jekmuru bil munker ve leula fadlullahi aleiku ve rahmetuhu ma zeka minku min ehadin ebeda. Da nije Allahove dobrote i milost prema nama, nikad se mi ne bi grijeha i džunaha kotarsali. Velakin nalaju zeki men ješao. Allah čisti i spašava od grijeha one koji iskreno to žele i koje Allah hoće da spasi zato što oni tome teže. Zato, dakle, tevbu i istighfar izvan Allahove dobrote i milosti ne treba posmatrati i naše krajnje iskrenosti
i uvjerenosti u Allahovu milost i oprost. U okviru Allahove dobrote i milosti, teuba i istighfar su nezaobilazni načini putevi u približavanju Allahu Dželešanhu za dobivanju dženneta i brisanju, umanjivanju i oprostu grijeha. U tom kontekstu posmatrano, teuba i istighfar u okviru Allahovog fadileta i rahmeta ulaze u cjelinu imana i islama, kao i tradiciju i osvjedočenu praksu svih vjerovjesnika i njihovih ummeta. Ne samo da će vjernicima koji teubu i istighfar čine i svoju vjeru dobrim djelima potvrđuju biti oprošteni učinjeni grijesi, nego im Allah garantira da će postići ono što žele, a nije suprotno učenju propisima islama. Naime, ima ljudi koji na dunjaluku žele neke stvari i neke rezultate i uspjehe koji su apsolutno suprotni vjerskim propisima. Take dove Allah nikad nikome ne prima. A onaj koji se bude pokajao i koji bude vjerovao, koji bude dobra djela činio, on će postići ono što je želio. Kasas 67. Jedan od posebnih uvjeta za valjanost teube u vjernicima, muminima, muslimanima, muslimankama, jeste iskrenost. Teubu uistinu treba činiti krajnje iskreno, uvjereno, bez najmanje primisli licemjerstva u srcu i na duši, isključivo u ime Allaha Dželešanhu, potvrđujući je napuštanjem grijeha zbog kojim se ona čini. Dakle, kad se grijeh teuba učini za određene riječi, radnje, djela, da bi teuba bila iskrena, ona se nikad više ne smiju ponavljati. Takva teuba će biti primljena. Za nju se garantira džennet i s njom nećemo stati sramotnih lica pred Muhameda alejselama, našeg šefaćiju na sudnjem danu. O vi koji vjerujete, učinite teubu i istighfar Allahu iskreno, da bi gospodar vaš preko ružnih postupaka vaših prešao i da bi vas u džennetske bašće kroz koje će rijeke teći uveo, na dan u kojem Allah neće osramoti vjerovjesnika i oni koji su zajedno s njim vjerovali. Svjetlo njihovo će ići ispred njih, njihove desne strane. Gospodaru naš, govorit će oni, učini potpunim svjetlo naše, oprosti nam, jer ti doista sve možeš. Ja, ejuhelezine, amenu, tubu ilelahi teubete nesuha. Ta iskrena doba se zove teube i nesuh. Asa rabbukum en yukefire ankum sejjatikum ve yudhilekum džennatin teđi min tahtihel enharu jevme la juhzilla hunne bije vellezine amenu mehu nuruhum jes a bejne ejdihim ve bi ejmanihim jakulune rabbena etmim lena nurena vakfillena inneke ala kulli šein kadir. Ovdje moram podsjetiti da je naš jedan od prvih ili izuzetno poznati pjesnika Musa Čazim Čatić napisao najljepšu pjesmu u životu koja se zove Teube i Nesuh. Zato svu omladinu koja sluša ovu emisiju pozivam da pročitaju poeziju Muse Čazima Čatića, a da njegovu pjesmu Teube i Nesuh nauče na pamet. Ništa ne može čovjekove namjere, misli, ideje, želje, tijenja, raspoloženja, motive izmijeniti, oplemeniti kao iskrena teuba i istighfar u ime Allaha. To ima svoje naličje i otelovljenje u čovjekovim dobrim djelima, istrajnom i uspravnom islamskom radu, istinskim ljudskim postupcima i ponašanju. To je preobraženje čovjeka u kome svako, a najviše on sam dobiva, a niko ne gubi. Dostojanstvo, čast, ugled, ljudski dignitet već ga još više uvećava i osnažuje. Podsjećam da je i Lav Nikolajević Tolstoj napisao jedan od najljepših uopšte svojih romana, jel, protiv, na, ovaj, pored Rata i mira i Ane Karenjine i Hadži Murata, jeste i Preobraženje ili Pokajanje. Tamo je u priješnjih knjiga koje sam ja čitao pisalo Vaskrsenje, ali to je Pokajanje ili Preobraženje. Profesore, evo, čuli smo dakle koji su uslovi, da tako kažemo, primljene teube kod uzvišenog gospodara i to predstavlja kajanje pred gospodarom. Kako onda posmatrati, da tako kažemo, nama poznate ove ispovjedi ili kajanje pred ljudima?
hoćemo da kažemo da je teuba istigfar, kajanje, obraćanje pred stvoriteljem od strane njegovih stvorenja pod različitim imenima, nazivima i kroz različite prakse i radnje i kroz različite načine prisutna u svim narodima, svim generacijama svijeta od Adema alejhiselama i to će tako trajati do kraja svijeta. Pa ćemo malo te varijante kako to ide kod različitih naroda. Ali bitno je da nema naroda i nema čovjeka insana koji kad zapadne u teškoće da se ne obraća Bogu stvoritelju, gospodaru za oprost. Dakle, svaka ispovijed ili kajanje, posebno pred ljudima ili institucijama zemaljskim stvorenim, je uništavanje čovjekovog dostojanstva. Gubitak digniteta i gubitak ljudske slobode. Ispovijed pred ljudima, zemaljskim institucijama sa gubitkom slobode svodi čovjeka na najnezahvalnijeg i najlicemjernijeg dvonošca na zemlji. To je kod komunista, ateista bila partijska kritika. Kad te kolege partijci kritikuju, pljuju i napadaju. A partijska samokritika je bilo autošovinizam. Samo napadanje, samo pljuvanje i samo posipanje pepelom. Dakle, to je kod komunista se zvala partijska kritika i partijska samokritika. Ljudi pred ljudima. I to je naravno dovelo do gulaga i Staljinovih i Pol Potovih, konclogora i tako dalje. On tada gubi odgoj duše i svojstva čovjeka i prihvata dresuru tijela, tijela, samo tijela. I postaje životinja koja govori ljudskim jezikom. Izazov teube i istigfara kao popravnih ispita u odgoju duše nema spasa od dresure od strane ljudi i zemaljskih institucija. Bez obzira na njihove namjere, oni čovjeka svode na savršeno dresiranu životinju, psa pitbula ili epigona, koji oplakuje prošlost i živi za ostvarenje zamišljenih ideala i zavjeta predaka, uništavajući u toj zabludi, ako je u poziciji ljude oko sebe, a iz pozicije ahireta i samog sebe. Umjesto teube, paganska Grčka preko Aristotela kroz umjetničko djelo nudi katarzu ili unutrašnje pročišćenje i oslobođenje duši od grijeha. Naime, Aristotel i mnogi estetičari smatraju da ljudi gledajući tragedije u pozorištu doživljavaju pročišćenje duše. I zato i dan danas u laičkim, sekularističkim, kod agnostičkih krugova, kod skeptika, idenje u pozorište je obavezno jednom sedmično kao za muslimane otići petkom na džumu. Ne idu oni zato što razumije taj pozorišni komad, jer apsolutna većina o tome ništa ne razumije, pogotovo umjetničku dimenziju. Oni idu da kroz tu gledanje pozorišnog komada dožive pročišćenje duše. Nažalost, to je samo umjetnička sanjarija, jer apsolutna većina ljudi nikada niti će čitati roman i tragedije, niti će ići na kazališne predstave, niti je ikada i jednom čovjeku jedno umjetničko djelo, pa makar i Sofokleova tragedija, preobrazilo dušu. To svjedoči Kur'an, svjedoči i potvrđuje povijest. Nema preobraženja duše iz srca, bez teube i istighfara i dove, izričito u ime Boga, jednog jedinog istinitog stvoritelja, gospodara, vladara i sudca svih svjetova. Nasuprot bezazlenom smiješnom Aristotelu, crkva već 2000 godina pokušava preko nedjeljnih ispovjedi da ljudima oprašta grijehe. Sa stajališta vjere to je očiti širk, jer time crkva uzurpira pravo koje jedino Bogu pripada da se ljudi njemu obraćaju, da se samo njemu kaju i da jedino od njega oprost traže. Sa praštanjem grijeha na ispovjedima crkva preuzima ulogu sudnjeg dana i sudije na sudnjem danu. Sa stajališta vjeri to je širk i neoprostiv grijeh. Sa stajališta ljudi to je zulum i nasilje nad ljudima, njihovim srcima, dušama, životima i tijelima. Ovakvom praksom crkva sebi i svome svećenstvu daje za pravo da poznaje ljudske duše, misli, namjere i osjećanja. Ona tako ljudski život čini nemogućim, jer u čovjeku, takvim ga je Bog stvorio, mora nešto za ljude ostati nepoznato. Crkva hoće neuzubillahi, u ulozi Boga da o ljudima zna i sazna sve. Da se crkva unazad 2000 godina služi indulgencijama,
kupovinom i oprastom grijeha za novac i da ljudsko griješanje kao masakriranje ljudskih duša koristi u komercijalne svrhe i vlastito bogaćenje, sve dok je cijela povijest, a to je najbolje opisao kroz filozofiju Hegel u filozofiji povijesti. I on smatra da iluzijom otkupa ljudskih grijeha preko crkve za novac je strašan alibi za ljudsko griješenje bez suočavanje sa vlastitom savješću pred jedinim Bogom. Međutim, sa stajališta života ljudi na zemlji ili ljudske zajednice kao cjelini, najopasnije je što crkva kao zemaljska ustanova postavlja sebe na pijedastal Boga, pa besprizivno izriče prokletstvo na ljude ili im prašta grijehe, a prokletstvo je takozvana anatema, a otkupljivanje grijeha za pare su indulgencije. To je uzurpacija onih prava koje isključivo Bogu jedinom pripadaju. Na osnovu ova dva monstruozno moćna instrumenta anateme prokletstva i praštanja grijeha indulgencija, crkva je svoju pastvu ili sljedbenike, a da oni o tome nikada nisu razmišljali i osjećali se odgovorni, gurnula u kolektivne zločine. 10 križarskih ratova, inkviziciju protiv svijeta islama i muslimana. Po ugledu na crkvu, komunisti su, služeći se potpuno istim argumentima i sredstvima, na isti način postavili se prema ljudima i uveli umjesto ispovijedi i anateme partijsku kritiku i samokritiku. Prije toga su utvrdili partija je sve i ona je oličenje istine, pravde i ona uvijek mora biti u pravu, a pojedinac je niko i ništa. To je kazao Trocki. I njemu je Stalin na osnovu vlastitih riječi presudio, jer je Trocki kazao partija je sve, partija uvijek u pravu, pojedinac je niko i ništa i on nije u odnosu na partiju u pravu. Stalin je imao većinu protiv njega i kasnije ga je stigao u Meksiku 1938. preko svojih ubica ga likvidirao. Na osnovu toga Stalin je mogao pobiti između 60 i 100 miliona ljudi u ime partije koja nikada ne griješi, a da niko od komunista u svijetu ne posumnja da je on kriv, a kamoli da je za milionske zločine i hiljadu je koncentracijnih logora optužen. Jer partija je sve, pojedinac je ništa. Ona je uvijek u pravu, pojedinac nije nikad. Partija je stvari u svojoj strukturi organizaciji načinu rada. Jedna vrsta zemaljske crkvi koja se ne poziva na Boga. Dok je u islamskom konceptu teube, istighfara i dove u okviru Allahove dobrote i milosti sva tenzija na čovjeku, njegovoj ličnosti, dostojanstvu, srcu, duši, svijesti, savjesti, dotle partija i crkva, da bi čovjek adresirale po svojoj mjeri u svim ljudskim svojstvima, potpuno razaraju. Dok islam čovjeka kao ličnost pomoću takvaluka, dakle vjerskog uvjerenja, teube, kajanja, istikfara, traženja, oprosta i dove u duši odgaja, na srcu učvršćuje, u svijesti osvješćuje i na djelu kultivira, dotle crkva i partija pomoću ispovjedi i partijske kritike u srcu ubijaju i na duši masakriraju, na djelu dresiraju. I nastojte da zaslužite oprost gospodara svoga i džennet prostran kao nebesa i zemlja pripremljen za one koji se Allaha boje, za oni koji i kad se u obilju i kad su u oskudci udjeljuju, koji srdžbu savlađuju, ljudima halaljuju, a Allah vole one koji dobra djela čine i za one koji se kad grijeh počine ili kad se prema sebi ogriješe, Allaha sjete i oprost za grijehe svoje zamole, a ko će oprostiti grijehe ako ne Allah i koji svjesno u grijehu ne ustraju. Kada je u pitanju odnos prema teubi i istighfaru, i u tome nam može biti naravno uzor Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, jer znamo dakle koliko i kako je poslanik alejhi ve sellem činio teubu. Jeste samo da ovaj ajet proučim koji sam prije, jeste bila vesaru la magfirat mi rabbikum jannat arduha samawat wal ardu witatum takin allazina yunfikun fi sarra'i wa dar ra'il kazmin al gazab al afina lin asfallahu hibul muslimin wallazina idha fa'alu fahishatan aw zalamu zakarullaha fastaghfiru lidhunubi wa may yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Sadakallahu alazim.
Dakle, od početka objave do kraja svoga života poslanik islama Muhammed alejselam je intenzivno teubu i istekfar činio. On se na taj način odazivao, a to je i svakom vjerniku preporučivao na magfiret, oprost i istekfar od učinjenih grijeha, na što nas ovim kuranskim ajetima Allah dželešanuhu poziva. Veličina, težina tog Allahovog magfireta, milosti i praštanja u Kur'anu se mjeri sa većom veličinom od svemira i zemlje. Postavlja se pitanje za koga je pripremljen, za koga očekuje taj Allahov magfiret. Taj magfiret, kaže Allah dželešanuhu, pripremljen je za mutekije, dakle za one koji imaju punu, potpunu, čistu, jasnu i stalnu svijest o Allahu dželešanuhu. Njih odlikuje čuvanje od grijeha, kajanje, kao i izvršavanje Allahovih naredbi, poslanikovih preporuka. Međutim, pošto ljudi nisu ni meleki, dakle duhovna, nevidljiva, bezgriješna bića, niti vjerovjesnici, poslanici koji su ismeti od Allaha sačuvani od grijeha, oni ipak u tog svoga života radeći, govoreći, međusobno komunicirajući, kroz ljudske veze, odnose i postupke, ipak nesvjesno, nehotično, na momentima slabosti, kriza, iskušenja, raznih neravnoteža, svjesno griješi, to se postavlja elementarno pitanje. Šta u takvim situacijama raditi? Kako se ponašati? Koji je lijek i putokaz iz takvih situacija? Naime, grijeh prema Allahu, sebi, drugim ljudima, bićima, stvorenjima, nije nimalo bezazlena stvar, već je u odnosu na Boga griješenje, širk ili nevjerovanje u odnosu na sebe može biti nasilje, kao što i nad drugim ljudima griješenje može biti nasilje i nepravda. Naime, grijeh i griješenje nije nikad da ne proizvodi najmanje jednu posljedicu. Nasilje nad sobom, ako je grijeh moralne vrste, i griješenje i nad sobom i nad drugim ljudima, ako je grijeh šerijetskog karaktera, odnosno ako ima su odnos, povezano sa drugim ljudima. Gospodaru naš, rekoše oni, sami smo sebi krivi, ako nam ti ne oprostiš, ne smiluješ se, sigurno ćemo biti izgubljeni. Ka la rabbena zalemna infusina velem takfilna terhamna leneku nenem nel hasrin. Ovo je dova Adema i Have. Svaki grijeh u osnovi je zaborav Allaha, samo nasilje ili nepravda i nasilje na drugim ljudima. Kako se iščupati iz zaborava Allaha, iz samo nasilja, iz nepravde i nasilja na drugim ljudima? Kur'an, kao i po svim drugim pitanjima vjere i etike, daje neizmjenjivi i nezamjenjivi lijek. I za one koji se, kada grijeh počine ili kada se prema sebi ogriješe, Allaha sjete, oprost za grijehe svoje zamole, a ko će oprostiti grijehe ako neće Allah, i koji svjesno grijeha u grijehu ne ustraju. Dakle, ukoliko čovjek svjesno ili nesvjesno učini grijeh, razvrat, nepravdu, nasilje, on se prvo teubom i istigfarom mora sjetiti Allaha, pošto je svaka vrsta grijeha u osnovi zaborav Allaha, samo za zaborav sebe, zaborav ljudi i nasilje nad ljudima. U drugoj fazi čovjek mora činiti istigfar Allahu, odnosno svjesno, slobodno, namjerno i sa punom sviješću i odgovornošću Allahu se dovom obraćati da mu oprosti svjesno ili nesvjesno počinjene grijehe. Tu u pogledu istigfara i teube Kur'an postavlja suštinsko ključno pitanje na koje osim objave nema niko i nikada neće imati odgovor, a to je: a ko je taj ko mimo Allaha može praštati i oprostiti grijehe? Nema te sile, nema te snage, nema te moći, nema te institucije, nema te ustanove, nema te države, nema tog kontinenta i nema te vojske i nema te politike i nema te ideologije koja može osim i mimo ili protiv Allaha oprostiti bilo koju vrstu grijeha. Doduše, uvjet teube istigfara kod Allaha, ako smo se ugriješili, otuđe hakove, da te hakove, obaveze i prava drugih ljudi prvo raščistimo sa ljudima, pa tek onda da se Allahu teubom istigfarom obraćamo. Što kažu Latini, ako griješimo prema ljudima, conditio sine qua non. Uvjet svih uvjeta je prvo da njima njihovo platimo, da se halalimo, pa se onda Allahu teubom i istigfarom obratimo. Ovdje je bitno naglasiti da je Allahu magfiret veći od nebesa i zemlji, pripremljen za mutekije, odnosno za one koji u svim životnim situacijama, bilo u oskudici, bilo u obilju, u ime Allaha udjeljuju, a svoju srdžbu, nervozu, ljutnju, u ime njega u sebi kod stalnu svijest i savjest o Allahu savladuju
i ljudima u ime Allaha halali zato što vjeruju i nadaju se da će njima i njima Allah njihove grijehe oprosti. Svaki onaj ko ovako postupa, on spada u dobročinitelje koje Allah vole. Za one koji i kada su u obilju i kada su u oskudici udjeljuju, koji srdžbu savlađuju, ljudima praštaju, a Allah voli one koji dobra djela čine. Ali Imran 134. Po pravilu, muslimani su dužni činiti teubu ili kajati se za počinjene grijehe, za svako djelo koji je grijeh, dok ga mogu učiniti, dok ih želja, strast, navika i ljubav u srcu i na duši vuče prema njemu. U principu teuba i istikvar se čini prije predsmrtnih muka i prije nego što čovjek izgubi fizičku snagu i sposobnost. Najveću teubu i istikvar treba činiti od najvećih slabosti i najprivlačnijih grijeha za kojima čovjek žudi, dakle teubu treba činiti navakat, pri punoj snazi, svijesti i pameti, a neka čovjek fizički, biološki potpuno izgubi snagu i želju za takvim grijehom, tada teuba ne znači ništa. Da bi činili teubu i istikvar Allahu, svijest o njemu ili takva mora u nama biti jača, veća od želje i ljubavi za bilo kojom strašću, požudom i tim grijehom. Pored kuranskih ajeta, o teubi kazuju mnogi hadisi, mogućnost Allahove dobrote, milosti i oprosta ostaju otvoreni, pa makar ljudi griješili svaki dan, dok sve naopako ne postane, pa sunce ne bude izašlo na zapadu. Evo hadis. Uzvišeni Allah pruža svoju milost, prima pokajanje svake noći od griješnika koji su danju griješili, kao što pruža oprost svakog dana griješnicima koji su noći griješili. To će tako trajati sve dok se sunce ne pojavi sa zapada. Onome ko u ime Allaha napusti zabranjeno, a za srce, za dušu priraslo drago djelo, Allah će njemu ne samo oprostiti, nego će mu to djelo zamijeniti i sa boljim, hajirnijim, sa stajališta vjere i sa stajališta dunjaluka i sa stajališta ahireta i sa stajališta ljudskih potreba. Evo hadisa. Onome ko za Allahu ljubav napusti jedno loše djelo, Allah će za iskazanu ljubav to djelo zamijeniti boljim, korisnijim i za njega i za njegovu vjeru. Uzvišeni Allah je zadovoljan sa svakim čovjekom dok on vjeruje u Allaha, ima svijest o svojim grijesima, priznaje ih, traži za njih oprosta u uvjerenju da mu niko osim Allaha ne može oprosti. Evo hadisa. Tvoj uzvišeni gospodar zadovoljen je sa čovjekom dok izgovara: gospodaru moj, oprosti mi grijehe, jer on zna da mu grijehe niko drugi osim one ne može oprostiti. Takva svijest ima presudnu ulogu u vjerovanju i saznanju da se čovjek boji onoga dana kada ničiji zagovor osim Allahovim dopuštenjem se neće prihvati, kada neće važiti pomoć sa strane i nikakav otkup. Tog dana će biti Allah isključivo šefaat samo od onoga kome to Allah dopusti, a to su poslanici, vjerovjesnici i šehidi. Tog dana će biti od koristi posredovanje samo onoga kome je milostivi dopusti i dozvoli da se za nekoga govori. To su sa stajališta Islama šehidi, poslanici i vjerovjesnici. Iskreni i Allahu odani, predani, pokorni rob se prepoznaje i u griješenju. Čim pogriješi, a sazna za grijeh, takav rob se zabrine, čini teubu i istikvar. Allahov iskreni rob i kad griješi, sjeti se svoga grijeha i zabrine se. A kada ga Allah vidi zabrinuta, oprosti mu grijeh koji je počinio prije nego što se otkupi namazom i postom, kaže Allahov poslanik. Ima takvih dijela i ibadeta zbog kojih Allah Dželešanu odustaje od kazne ummeta Islama. Ukoliko se muslimani u ime Allaha vole, u ime njega grade džamije i ranom zorom čine teubu i istikvar, njima se kazna odgađa i daje im se prilika da se poprave u onome u čemu griješe, pogotovo ako to čine ta djela zajednički u džemaatu. Uzvišeni Allah kaže: ja katkada naumim da kaznim stanovnike zemlje zbog njihovih grijeha, ali kad među njima vidim one koji grade i podižu moje kuće, džamije, te one koji se međusobno vole radi mene, kao i one koji rano ustaju da se meni mole u džemaatu i oprosta traže, ja odustanem od naumljene kazne.
poslanik preporučuje kao pravilno ponašanja u međuljudskim odnosima, da se dobrim plemenitim ljudima neke greške prešućuju i pređe preko njih, ukoliko za njih nisu predviđene jasne i precizne šerijatske kazne. Takve vrste greški koje treba zaboravljati opraštati odnose se i na darežljive ljude. Opraštajte pogreške dobrim plemenitim ljudima, osim ako učine prestup u kojem je predviđena šerijatska kazna. Poseban oblik širenja tolerancije i gledanja kroz prste na malim grijestima bez cjepidlačenja treba imati prema velikim islamskim učenjacima zbog njihovog značaja u ummetu islama. Sa svojim znanjima i saznanjima u nekim oblastima oni mogu pomoći i razjasniti neka pitanja kao niko drugi. Zato pripadnici islama i sve strukture islamskog društva prema svojim istinskim alimima moraju imati blag, širok, tolerantan stav, jer to su najčešće osobenjaci, osjetljivi, nježni, damarljivi, haterljivi ljudi, jer dosta žive u izolaciji. Učeni ljudi su najbolji među mojim sljedbenicima, a među njima su najbolji oni koji su milostivi. Znajte da će Allah učenjaku uprostiti 40 grijeha prije nego što neukom džahilu oprosti jedan. Znajte i to da će svjetlo jednog učenjaka na sudnjem danu osvjetljavati koliko je udaljenost od istoka do zapada, kao što osvjetljava blistava zvijezda. Naravno, uslov za ovakvog učenjaka je da je on čvrsto vjeruje u Allaha, da dobra djela čini u ime Allaha i da razvija plemenite odnose među ljudima i da maksimalno u ime Allaha koliko može koristi ljudima svojom naukom. Manje grijehe, briši i obavljanje nekih obreda islama, kao što su post, hađ i umra. Da bi čovjek zaslužio Allahu milost i oprost i on sam kada je u prilici mogućnosti da kazni, treba da u ime Allaha pređe ko preko toga zaboravi i halali ljudima. Musa, sin Imranov, je pitao Allaha Đelešanu, gospodaru moj, koji je od tvojih robova najodabraniji? Onaj ko oprašta kad je u mogućnosti da kazni i da se odsveti, odgovori Allahov poslanik. Muslimani koji se strpe u ime Allaha u nesreću, koji su mu zahvalni na darovima, koji u ime njega praštaju na nenesene uvrede i nasilje i koji se Allahu kaju i traže oprosta za počinjene grijehe, a usto nanesenu nepravdu, bilo kome ili štetu čine izvinjenje i poravnanje duga, bit će spašeni na pravom putu sačuvan. Ko ima u sebi takvu snagu i sigurnost da u najtežoj situaciji i iskušenju u ime Allaha oprosti nanesenu nepravdu, pod uvjetom da ona nije na štetu i opasnost za islam, muslimane i ljude općenito, Allah će njemu oprostiti kada mu bude najteži i najpotrebniji, to jest na sudnjem danu. Ko oprosti onome komu je učinio nepravdu u situaciju kada se može osvetiti i račune poravnati, Allah će mu oprostiti onoga dana kada mu bude najteže na sudnjem danu. Za razliku od vjernika, nevjernici, mušrici i teški grijesnici, što čine velike grijehe, smatraju sve što čine veće grijehe po šejtanskom navođenju, sve im u njihovim očima izgledaju manje. Dakle, teški griješnici, nevjernici, nasilnici, što čine veće grijehe, šejtan te iste grijehe u njihovim očima čini sve manjim i sve im čini zavodljivim, privlačnijim. Što je čovjek veći vjerni, on se više plaši grijeha, pa je i najmanji grijeh u njegovim očima velik. Kod nevjernika je po ovom, kao i svim drugim pitanjima, obrnuta logika i obrnuti kriterij. Ko je istinski vjernik i ko je u tom vjerovanju, što vjerovanje ima veće, u njegovim očima i najmanji grijeh postaje sve veći. Sa tom logikom na svijetu bi bilo manje ubistava, nasilja, manje bi bilo potrebe za policijom, za sudovima i tako dalje. Buharinom sahihu stoji da Ibni Mesud ima običaj reći, vjernik pravi musliman gleda na svoje grijehe kao na brda od kojih strahuje da će se na njega svaliti, a veliki griješnik gleda na svoje kao da su mušica koja mu padne na nos, čim mahne rukom ona odleti. Dakle, gledanje na grijehe kod vjernika i nevjernika, nasilnika je apsolutno obrnuto proporcionalno.
Dakle, i najmanji grijeh u očima vjernika opasnost. I najveći grijeh u očima nepopravljivog griješnika, nasilnika i nevjernika izgleda kao komarac. Vjernik po Kur'anu i sunnetu ne može biti nečist zato što tijelo čisti abdestom i gusulom, a dušu čuvanjem od grijeha, teubom, istikvarom, takvalukom, dovom, dakle etikom. Vjernik ne može biti nečist. On je čist u duši, pa nastoji da i mu i tijelo bude čisto, kaže poslanik. Kao što je pravda najvrijednija, najkorisnija kod vladara, od ljudi koji imaju moć da darežljivost kod imućnih, bogobojaznost kod učenih, strpljivost kod siromašnih, stid kod žena, tako je teuba najljepša, najdragocjenija kod mladih, dok mogu puno griješiti i dok mogu upadati u šejtanske zamke. Ovdje smo kod teube i istikvara dužni dva kratka objašnjenja. Teuba doslovce znači vraćanje stanja čovjeka u kojem ga je Allah Dželešanuhu stvorio, sa potpuno nevinom i čistom dušom. I teuba je uvijek uz Allahovu milost vraćanja čovjeka u onu kožu, u ono sure, u onaj oblik u kojem ga je Allah stvorio. Jer ga svaki i najmanji grije istog sureta, iste kože, istog lika unakažuje i udaljava. A istikfar je obraćanje Allahu Dželešanuhu da nas vrati u stanje teube. Dakle, istikfar je prije teube. Teuba dođe kao rezultat i posljedica istikfara. Dakle, mi istikfar činimo estakfirullah, estakfirullah, oprosti nam Allah, oprosti nam stvoritelju, oprosti nam gospodar. Kad nam Allah oprosti počinjeni grijeh, mi se vraćamo u stanje teube. A teuba je ono stanje u kojem nas Allah apsolutno čiste, sačuvane i od istočnog, i od zapadnog, i od sjevernog, i od južnog pola stvara. Stvoreno dijete kod Allaha Dželešanuhu, bilo kojoj kasnije vjeri, naciji, religiji, konfesiji, ideologiji pripadalo, kad se dijete rodi, kullu veledin jutledu alel fitreti, fe ebevahu ju hevidani, evu nesraju, evu međsanhi. Svako se kod dijete u okviru univerzalne Allahove pravde i milosti rađa kullu veledin juledu alel fitreti, rađa u potpuno istoj, čistoj, od Allaha određenoj naravi, prirodi, bez ikojeg mogućeg vrsta grijeha, istočnog, zapadnog, južnog, sjevernog, Adamovog, ničijeg nema grijeha pri djetetu, pa ga onda djeteti kao ljudi jaja najure na Đurđev dan ofarbaju u ovu boju, u ovu farbu, u ovaj lik, u ovaj suret, pa to nazovu takvom religijom, takvom i ovakvom religijom. Inne dine indallahil islam. Kod Allaha je u potpunoj slobodi i ravnopravnosti religija islam, koja znači svjesna, iskrena, savjesna, namjerna, slobodna predanost jedinom stvoritelju, gospodaru, sucu, vladaru, ravnatelju, izvoru života, nefake i održavatelju svjetova i svijest stvorenja Allahu Dželešanu. Hvala vam profesore, evo mi smo došli do kraja naše prve emisije u mjesecu Ševalu. U ovim našim aktuelnim minutama profesore kojim nastojimo nekako završiti uvijek svako naše izdanje, želim napomenuti sljedeće. Treće godine po Hidžri, u mjesecu Ševalu, dogodila se bitka na Uhudu. Šta danas, 1438. hidžarske godine, mogu muslimani zaključiti iz bitke na Uhudu? Dakle, prvo ćemo malo proširiti. U mjesecu Ševalu muslimani za života Muhameda alejselama susretali se sa najvećim mogućim ispitima i graničnim situacijama opstanka. Dakle, prva takva situacija je bila bitka na Uhudu 6. i 7. Ševala, 3. godine po Hidži, 625. po Miladu. Zatim, ovaj čitav mjesec Ševal,
1325. godine po hidri 627. godine, dakle, je trajala opsada Medine u istoriji poznata kao bitka kod Jarka. To je 16.000 mušičkih vojnika opsjedalo Medinu čitav mjesec Ševal. Srećom, kad nisu uspjeli u namjeri da nakani da osvoje Medinu, da je zauzmu, jer su Musmani iskopali jeli rovove, velike hendeke, to je takozvane sada fortifikacije. Oni su, kad je nastupio mjesec Zulkade, iako su bili pagani, Sufjan ibn Harb rekao je, nastupio je mjesec svetog Božijeg mira Zulkade, i oni su prestali opsadu Medine nakon punog mjeseca. Dalje, u mjesecu Ševalu je bila i čuvena bitka na Huneinu, koja je imala dva poluvremena u prvom dijelu, kad se jedan značajan broj muslimanskih vojnika, a bilo je to najveća skupina vojske koju je poslanik skupio, pouzdali da će po automatizmu, to je takozvani u vojsci militarizam, uzdanje samo u vojnu snagu, u vojnu moć, da će se poći automatska pobjeda. I onda su, kad su i tako napali mušrici i zasjede jel na Huneinu u jednom zamku, muslimani posli bezglavo bježati, onda je sam poslanik izašao na sredinu fronta gdje je najviše bila opasnost i pozvao je muslimane da su mu se zakleli Allahu i njemu na vjernost. I onda se oni, kad su vidjeli poslanika kako se on bori izlaz svoj život, a Zreti Abbas je prenosio, čitava je dolina odjekivala, onda su oni vratili, pobjedili. A što se tiče, da se vratimo na Uhud, dakle, prije Uhuda, dakle, na godinu i negdje jedno dvadesetak dana, dakle, 17. dan Ramazana, druge godine po hidži, 624. po miladu, muslimani su na Bedru, a Bedr je 182 km na putu od Medine prema Mekki, postigli pobjedu opstanka. To je pobjeda na Bedru je bila prva bitka u povijesti svijeta da je ikada i jedan Božji poslanik ili vjerovjesnik imao sastavljenu vojsku izričito od muslimana u ratu, u borbi protiv mušrika, idolopoklonika, dakle, ljudi zaslijepljeni širkom, porocima, strastima, predrasudama, zabludama, koji su pomagali meleki, poslanikovu vojsku. Jer mi znamo da je Sulejman alejhi selam vehušeli Sulejmanu džunuduhu. Sulejman alejhi selam, koji je bio i car, kralj, vladar, Božji poslanik, vjerovjesnik, sin Davud alejhi selam, imao je, kaže Kur'an, veliku vojsku, nepobjedivu vojsku, ali njeni rodovi su bili minel džinni vel ins vetair, sastavljena od roda džina, ljudi i ptica. Muhammed alejhi selam, u Muhammed alejhi selamovoj vojsci nema džina, nema ptica. Muhammedovu strukturu vojske čine samo muslimani, mumini, koju pomažu meleki. Meleki, jel, koje je Allah poslao da im pomogne na Bedru. I muslimani su pomogli, iako su desetorostruko bili nenaoružaniji, muslimana je bilo negdje 315, mušrika 1000, oni su imali, jeli, preko 200 konja, imali su kamila, muslimani su imali svega dvije kamile i nekoliko, jeli, konja na Bedru. Oni su, muslimani su pobjedili, jer je Allah pomogao i sa vojskom meleka, i sa kišom, i sa snom. Ali su oni apsolutno čvrstom vjerom i 100% su ispoštovali muslimani, dakle, sve moguće i propise i ovog i onog svijeta, i vjere i uvjerenja i tikada, ali i vojne doktrine. Jer jedan od ashaba prije Bedra je pitao poslanika, jel ti Allah objavom naredio da ovdje položaj uspostavimo? Kaže, nije. Kaže, ja sam ratnik, bolje bi bilo. I poslanik je iz istog momenta rekao, idemo ondje gdje ti kažeš, gdje je najbolje uspostavimo. Nakon godinu i 20 dana, dakle, dolazi do bitke na Uhudu. 625. 600 Sevala, to je 10 km u severoistočno od Medine. Muslimani su manji značaj pridavali svojoj pobjedi na Bedru. Jer pobjede strašno ljude zamamljuju, uspavljuju. I oni nisu vodili računa o svojoj pobjedi koliko su mušrici o svome porazu. Jer nakon poraza na Uhudu, gradonačelnik Mekke, vođa mekanskih mušrika, Sufjan ibn Harb, on je se zakleo da se neće ni češljati, ni kupati, ni nokte rezati
dok ne osvijeti bedr. A na bedru, kao što je poznato, poginuo je njegov punac, jeli, Ebu Džehl. On, dakle, poginuli su i mnogi prvaci, dakle, mušički, i oni su taj poraz u kome su imali 70 poginuli i 70 zarobljeni, oni su godinu dana i 20 dana živjeli da se osvijete za bedr. I uspjeli su, dakle, da objedine sa sobom na Uhudu oni koji nisu nikad išli zajedno. I mekanske mušike, i medinske mušike, medinske jevreje i muslimanske munafike u Medini. Ako se sjećate, to je prva, dakle, tačka u poraz na bedru. Kad su muslimani krenuli na Uhud, Abdullah ibn Ubej ibn Selul, to je 10 km dužina, od Medine do Uhuda uspio odvratiti trećinu boraca da se ne bore na Uhudu. 300 njih je priključilo se Abdullah ibn Ubej Selulu, napravili veleizdaju. A u svim zemljama svijeta i narodno svijeta veleizdaja je samo smrtna kazna. 300 je njih odvratio da učestvuju na Uhudu. Šta znači? Da muslimani stvarno nisu ovo što se sad zove radili na sigurnosnoj kulturi, na bezbjednosnoj kulturi, da nisu na domovinskoj svijesti, na patriotskoj svijesti, na značaju čuvanja rezultata pobjedi. Drugo, kad je drugi rezultat muslimanskog poraza na Uhudu, on će biti strašan, poslanik je muslimanima predlagao da se bore pozicijono, da se brane iz samog grada Medine, jer mogu iz zgrada lakše. Međutim, bilo je posebno puno omladine, mladih, velikih junaka, iskrenih momaka, koji neće da budu kukavice, koji su htjeli da se dokazuju, da se iskušaju na bojnom polju, da nevjernicima, mušicima pokažu, da im daju mjeru. Poslanik je poslušao glas većine i umjesto da se brane iz Medine, suprotno njegovoj volji i želji, branili se na otvorenom prostoru na Uhudu. Treća stvar iznutra, u samom boju, poslanik je odredio 50 boraca, strijelaca, koji moraju čuvati dva prolaza da im ne bi mušička i delopoklonička vojska prošla s leđa. To su bila kao vrata. I on je ovim borcima koji čuvaju leđa, dakle, zaštitu, naredio: kad bi vi vidjeli da nama na frontu ptice kljuju, vade voći s lica, vi se ne smijete pomaknuti s ovih mjesta koja vi čuvate i stražarite. Međutim, kad je došlo same bitke, bez obzira što je muslimana nastupalo svega 700, a mušrika 3000, muslimani su tako silno navalili da su oni potpuno potiskli mušričku vojsku i ona je pošla bila u neredu se povlači, tako dalje. Ovi strijelci kojima je poslanik naredio da se po cijenu života ne smiju povući s mjesta odrišta, oni se povukli. A dva odreda idolopokloničke vojske sa po stotinu strijelaca, koje su predvodili najveći vojskovođa svih vremena i svih svjetova, dakle, Halid ibn Velid, desno krilo koji je vodio, i Krime ibn Džehl, su primijetili da su ovi muslimanski strijelci napustili ova dva prolaza i oni nisu mogli čekat, poletili za ratnim plijenom, misli neće njima dostaći. I na jednom je se glavnina muslimanske vojske našla kao kad djeca igraju između dvije vatre. Bore se sa ovih 3000 koji su ispred njih, a sad i ovih 200 iza njih napadaju. Nastupilo je opšte rasule i opšta zabuna i opšti metež i opšta panika, a to je najopasnije u ratu uopšte što postoji u vojsci, to je najopasnija je panika, mislim. Strašljivi vojnici, oni se ili izoliraju ili se ubijaju. I onda sad nastupa moment takozvane neprijateljske propagande, koje su žrtve, evo danas 2 milijarde muslimana, ovo što se ne znaju oduprijeti neprijateljskoj propagandi. Takozvani islamski terorizam, islamski radikalizam, islamsko nasilje, islamski ono. A u Europi je, u svijetu je, u 20. stoljeću, u prvom, drugom svjetskom ratu i drugim ratovima, ubijeno 185 miliona ljudi. Nijedan taj rat nisu bili ni uzrok
ni glavni hađije, ni glavni voditelj muslimani. Sve su te ratove vodile evropske zemlje, vodile Sjedinjene Države, vodila Japan. Muslimani su bile žrtve tih ratova. Ali nema ni kršćanskog, ni židovskog, ni budističkog, nema ni brahmanističkog, nema ničijeg terorizma, osim islamskog terorizma. A sve skupa, kad se muslimani u 20. stoljeću nisu sigurno pobili, ni 100 hiljada nemuslimana, a u 20. stoljeću je pobijeno 185 miliona ljudi, u kojima je pobijeno na milione i milione muslimana. I muslimani su teroristi, a ovi koji su pobili 185 miliona ljudi, oni čuvaju mir od islamskog terorizma. Zašto je to? Zato što mi ne znamo šta je propaganda, šta je politička kultura, šta je politička svijest, šta je politika, šta je politička filozofija, šta je filozofija prava, šta je komparativna povijest. I tada nastupa taj moment na Uhudu neprijateljske propagande koji će muslimane do zadnjeg dana ovog svijeta pratiti. Nastupa Halid ibn Velid s rečenicom koja je više pobila muslimana nego sve njihove granate. On je džulad, jeli, kamena i tako dalje, nisu to granate današnje, jeli, nego iz kamena ispaljeni oni. To je rečenica, Muhammed je ubijen. I sve su to idolopoklanički vojnici ponavljali. Muhammed je ubijen. A u tom je metežu, to se uopšte nije moglo provjeriti. Jer najopasnija stvar u propagandi, kad se širi panika, jesu one vijesti koje izgledaju toliko tačne, moguće, vjerodostojne, neizbježne, a nisu se dogodile, a ne možete provjeriti. I u tom momentu je prvi jedini puta u životu su, dakle, prisebnost, odlučnost, hrabrost, kao okamenjeni stajali i Hazreti Omer, i Hazreti Ebu Bekr, jer nisu oni bili u blizini poslanika, pa nisu znali šta se radi. Oni su bili, dakle, naš bi narod rekao, kao da mlajsani. I nailazi mladost, zato treba propagandu, novine, mladi ljudi, samo glavni odgovor urednja, ali mladi ljudi, istraživači, posebno u informativnim novinama, evo, kao što je BIR, neprestano tragat za vijestima, za informacijama, oni 6 kvintilijanovi sveti pravila, ko, šta, kada, gdje, kako i zašto. Na to to se samo traganje. Enes ibn Nadir, mladi ashab, nema ni 16, 17 godina, nailazi pored Ebu Bekra, pored Omera, pored ashaba koji već u panici samo ubistvo, jeli, da ne vrši, on kaže, šta vam je, šta ste stali, šta ste se ukočili, šta ste se predali, zašto se ne borite? A oni mu kažu, pa poslanik je ubijen, sram vas bilo, stid vas bilo, zar se vas ne bi bilo u Medinu stid vratiti bez poslanika? Šta naš život vrijedi bez poslanika? Dedera, jalla, Allahu ekber, da se borimo. Da ga osvetimo, ako je ubijen. I tako je nastao preokret, muslimani se nastali boriti. Zaustavili su neprijatelje, prestala je borba. Muslimani se povukli, poslanik je bio ranjen, ali je na strani bilo muslimana, jeli 70 šehida, među kojima Hazreti Hamza, što je bio prvi poslanikov u Medini, što je služio Musab ibn Umair, Muaz ibn Džebel, neki od najpoznatijih uopšte ashaba su na Uhudu šehidi i sad ide dalje da. Kako Hinda njihove džigerice od njih pravi džerdane i tako. Hvala vam lijepo profesore na ovom podsjećanju ovih događaja u mjesecu Ševalu i hvala vam na učešću u današnjoj emisiji. Hvala vama da ste mi dali priliku i mogućnost da nastupam. Dragi slušaoci, pratili ste 89. izdanje emisije Ibadet veze sa stvoriteljem, koje je za vas pripremio i vodio Edin Spahić i danas je sa nama u studiju bio uvaženi profesor Mustafa Spahić. Hvala vam na pažnju uz poziv da budete sa nama i narednog petka. Esselamu alaikum. Ibadeti približavaju čovjeka Allahu. Ibadeti donose unutrašnji mir. Ibadet razvija osjećaj sigurnosti. Ibadeti čuvaju od zla. Ibadeti podstiču na društvenu pomoć.
Radio Bir, vjerski program, emisija Ibadet, veza sa stvoriteljem. Tretiramo pitanja vjere, ukazujući na ispravnu praksu, pojam i suštinu ibadeta. Pojašnjavamo suštinu, vrste, način obavljanja i cilj ibadeta. Koliko poznajemo vjeru i osnovne vjerske propise? Da li ispravno izvršavamo naše ibadete, namaz, post, zekat i hadž? Kakav je doprinos ibadeta čovjeku? Petkom od 15.30 na talasima Radija Bir. Urednik i voditelj Edin Spahić. Ibadeti doprinose jedinstvu. Ibadet podučava saboru i brizi o drugima. Ibadet doprinosi lijepom ponašanju. Ibadet razvija svijest o odgovornosti. Radio Bir, emisija Ibadet. Veza sa stvoriteljem. Thank you.